Milorad Dodik za svoju politiku nema podršku ni vlasti u Srbiji, ocenjuju analitičari u Srpskoj. Više informacije ima koleginica Bojana Vinčić, ona je u Banja Luci. Bojana. Milorad Dodik, predsjednik SNSD-a i član predsjedništva BiH, najavio je brojne poteze. Od povlačenja saglasnosti za oružane snage BiH do uspostavljanja uprave za indirektno oporezivanje Republike Srpske. Iz opozicije poručuju da ne vjeruju da su Dodikove namjere iskrene, a analitičari kažu da je primjetan i nedostatak podrške Dodikove politici koja dolazi iz inostranstva, iz regiona, pa čak i iz skupštinske sale. Dokaz tome je i nedavna posljednja sjednica parlamenta Srpske gdje je Dodikov veto u predsjedništvu BiH po prvi put nije imao dvotrećinsku podršku narodnih poslanika. Postavlja se pitanje da li Dodik za svoje postupke uopšte ima ikakvu podršku i da li će pod uticajem stranaca opet spustiti loptu. Iz Saveza nezavisnih socijaldemokrata i dalje kažu da ostaju pri ranijim najavama da će povući saglasnost za formiranje oružanih snaga BiH, Visokog sudskog i tužilačkog savjeta, obavještajne agencije i uprave za indirektno oporezivanje, a to će prema najavama iz SNSD-a biti doneseno na sjednici koja će biti održana sredinom novembra. Ja vjerujem da bi Skupština mogla da bude oko 16. 17. znači polovinom idućeg mjeseca i da na dnevni red stavi sva ona pitanja koji sada predano radimo. Predstavnici opozicionih stranaka u Republici Srpskoj, međutim, ne vjeruju da su Dodikove namjere iskrene. Kažu da će predsjednik SNSD-a u narednom periodu da popusti, što dokazuje i nedavno usvajanje zakona o lijekovima Republike Srpske sa rokom od 6 mjeseci do početka primjene. Zato što mu je to po njihovim mišljenju dovoljan period da promijenu mišljenje. Jer dešava se kod njega da mijenja mišljenje ne iz godine u godinu, nego iz mjeseca u mjesec, iz dana u dan i sata u sat. Zakon o lijekom je potpuno neprovodiv. U suštini stavlja u izolaciju tržište lijekova u Republike Srpske. Da znači kogod iz Republike Srpske neće moći dobiti odobrenje da uvozi bilo kakav lijek ili medicinsko sredstvo izvana. Oni koji prate dešavanja na političkoj sceni Republike Srpske smatraju i da je jedan od uzroka zašto predsjednik SNSD-a ponovo popušta i nedostatak podrške u inostranstvu i regionu. Kažu da Dodik često pominje postojanje podrške za njegove poteze koji podižu tenzije. Međutim, ona ne postoji, pa čak ni kod zvaničnika Srbije. To se je pokazalo i na nedavno sastanku Dodika sa srpskim predsjednikom. Mi vidimo da Milorad Dodik nema podršku ni sa jedne strane za ovu politiku koju on forsira i koju zastupa u posljednje vrijeme. Nema za to podršku ni iz Beograda i vidjeli smo na onoj konferenciji za novinare nakon susreta sa Vučićem da je uveliko spustio loptu, da čak na konferenciji nije ni spominjao one zahteve sa kojima je otišao u Beograd. Meni djeluje da politike koju vode Aleksandar Vučić i Milorad Dodik nisu komplementarne. Dakle, Vučić ide na priču nekog smirivanja tenzija, laganog privlačenja ljudi u regionu i političkih faktora, dakle i od Kosova, i od Albanije, i od Crne Gore i BiH, dok je politika Milorada Dodika uvijek daje njemu najbolji rezultat kada su te tenzije podignute. Ono što Dodiku ne ide na ruku je što ovaj put opozicija nije krenula za njim i odustala od na početku dogovorenih pravaca ponašanja. Također za predsjednika SNSD-a je nepovoljno i što je od nekada ubjedljivih 60 ruku u Narodnoj skupštini Republike Srpske podrška pala na jedva dovoljnu većinu. Tako na posljednjoj sjednici Narodne skupštine Dodikov veto u predsjedništvu BiH po prvi put nije imao dvotrećinsku podršku narodnih poslanika.